Mađarska će tokom predsjedavanja EU otvoriti nova poglavlja u pregovorima sa Srbijom. Mađarska će, tokom svog predsjedavanja Europskom unijom koje počinje 1. jula, otvoriti nova poglavlja u pristupnim pregovorima sa Srbijom i voditi međuvladine razgovore sa svih 5 kandidata za članstvo Zapadnog Balkana u okviru svojih nastojanja da ubrza proširenje EU u tom regionu, izjavio je ministar spoljnih poslova i trgovine Peter Sijarto. Sijarto je najavio da Mađarska planira da zatvori najmanje 7 poglavlja sa Crnom Gorom, otvori prva poglavlja sa Albanijom i usvoji pregovarački okvir sa Bosnom i Hercegovinom, što predstavlja prvi korak ka otvaranju prvog poglavlja pregovora. Centralna Europa i Zapadni Balkan mogli bi da budu most između istoka i zapada, preko potreban za povratak saradnji istoka i zapada zasnovanoj na međusobnom poštovanju, koje bi mogla da pokaže izlaz iz sadašnje turbulentne ere prožete krizama. Mađarska je spremna da preuzme tu ulogu i da podrži države Zapadnog Balkana da postupe na sličan način, rekao je Sijarto na konferenciji Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj, OECD, u Parizu, prenosi agencija MTI. Dodao je da će Mađarska također nastojati da započne suštinske razgovore sa novom, kako je rekao, snažno prointegracijskom vladom Severne Makedonije. Integracija tih zemalja je u ekonomskom, kao i političkom i bezbednosnom interesu Mađarske, istakao je mađarski ministar. Prema njegovim rečima, mađarske investicije u regionu dostigle su 2,5 milijardi evra, dok je trgovina porasla 4 puta od 2010. godine, na preko 7 milijardi evra. Mađarska također pomaže proces integracije slanjem stručnjaka i obučavanjem zvaničnika za komplikovani proces pridruživanja, zaključio je Sijarto.